Neka je na zdravlje i spasenje na večer je ovog velikog praznika, praznika koji nas je već obuhvatio svojom silom i blagodaću, apostolska propoved koja je tu uvek prisutna u crkvi, kojom crkva diše i kojom živi, na kojoj počiva, zasnovana na tom kamenu vere, na kamenu vere na Hristu, koje i sam apostol Petar svojim imenom posvedočio i svojim životom i kroz svoje odricanje još je bliži Hristu postao i apostol Pavle, koji je svoju revnost za otačka predanja susretom s Hristom oblagorazumio i doveo do te revnosti za istinu, za večnost, čime su njih dvojica u Hristu sjedinjeni, evo i danas pred nas postavljeni da ih proslavimo i radosno je vidjeti da smo se okupili, makar i u tom malom broju, ali srce naše da je zaigralo radošću što se susrećemo upravo sa apostolima Hristovim i to ne bilo kakvim, već onim koji su čitavo vaseljenu pod okrilje Hristovo priveli. Po blagoslovu našeg oca Igumana i zbog napora jučerašnjeg i današnjeg dana nećemo imati bdenje, već ćemo ovako završiti večernjom službom, naravno ništa manje radosno, ništa manje blagosloveno, a sutra ćemo jutarnjom službom od 6 časova započeti to slavlje koje ćemo krunisati svetom liturgijom i pričešćem svetim Hristovim tajnama kojima ćemo i završiti ovaj post koji je za nama apostolski post, mala žrtva prineta apostolima Hristovima, kroz njih samome Hristu, Bogu našem. Tako da ćemo sad prijeći da celivamo njihovu svetu ikonu, da uzmemo blagoslov, da se pomažemo svetim uljem i razmišljajući o apostolima i nadahnjujući se njihovim učenjem, domovima svojim sutra dočekati taj veliki praznik.